Četvrtak je 18. Ramazan 1445. hidžretske godine, odnosno 28. mart 2026. godine. Cijenjeni gledaoci ovog prediftarskog programa, želim vam eselamu alejkum i dobro veče. Vjerujem da većina vas vjeruje u dragog Boga. A vjerujem da ste barem jednom se zapitali za nešto čime sami sebe demantujete da vjerujete u Boga i njegovo određenje. Ako se pitate odakle nekome više nego što vi imate, ako se pitate zašto je neko sretan, a vi ne, ako analizirate uzrok nečije smrti, odnosno posljedice, onda vi u dragog Boga i njegove odredbe ne vjerujete. Kako je Allah Dželešanhu čovjeka stvorio i šta mu je sve odredio prije nego se rodio, poslušajte u narednih nekoliko rečenica. Materijal za stvaranje svakog od vas biva u utrobi njegove majke 40 dana kao kap sjemena, potom biva isto toliko dana usirena krv, potom isto toliko dana kao komad mesa, a onda mu Allah Đelešanhu pošalje meleka, pa mu on udahne ruh, odnosno dušu, i tom meleku naredi 4 stvari. Da mu zapiše na faku trajanje njegova života, njegov posao i da li je od nesretnih ili sretnih. Tako mi Allaha, osim koga drugog Boga nema, zaista neko od vas radi djela koja vode džennetu, sve dok između njega i dženneta ne bude lakat prostora, pa ga pretekne ono što je zapisano i počne raditi djela koja vode u vatru i u nju uđe. Zaista neko od vas radi djela koja vode vatri i sve dok između njega i vatre ne bude lakat prostora, pa ga pretekne ono što je zapisano i počne raditi djela koja vode u džennet i u njega uđe. Ne dozvolimo, cijenjeni gledaoci, da zbog prostora veličine lakta završimo u džehennemskoj vatri. Bliži nam se vrijeme iftara, a u Vukeljićima je iftar tačno u 18 sati i 16 minuta. Sponzori ramazanskog programa iz Vukeljića su Hotel Nobel, općina Trnovo, štamparija CPU, mesnica Blaško, mesna industrija Ovako, općina Kiseljak, Tisal EZDO Busavača, Agroekonomik Zenica, općina Hadžići, Buco Merc TV i Kiseljak, suhomesnati proizvodi Ferhatović iz Beča i restoran kod Fehre, općina Busovača.
Označavanje ovog 18. iftara Mubarek mjeseca Ramazana obezbijedio je Mensud Ajanović iz Amerike, a rođen je u Višnjici kod Kiseljaka. Poštovani gledalci, vakat je iftaru. Euzu billahi mine šeitana džim, bismillahi rahman rahim. Neka Allah Dželešanhu u Kabuli i u seba popiše post svim postačima.